Dobro večer, gledate drugi dnevnik. Premijer Dritan Abazović podnio je krivičnu prijavu protiv više funkcionera bivše vlasti iz redova Demokratske partije socijalista, socijaldemokrata i bošnjačke stranke zbog, kako je naveo, sumnje da su pričinili više milionsku štetu državnom budžetu od 2016. do 2020. godine, dodjelom pomoći prilikom rješavanja stambenih pitanja. Na čelu stambene komisije bio je Predrag Bošković koji je najavio kontratužbu protiv Abazovića. Iz Mansa poručuju da je riječ o politizaciji borbe protiv korupcije. Lično sam podnio krivičnu prijavu protiv između ostalih Predraga Boškovića, Damira Šehovića, Dragice Sekulić, Suzane Pribilović, Ivana Brajovića, Budimira Šegrta, Suada Numanovića, Sanje Vlahović, Dražena Miličkovića, Jeleni Radonjić, Aleksandra Jovićevića i Osmana Nurkovića, da su u ovom periodu pričinili više milionsku štetu budžetu države Crne Gore. Na spisku onih koji su dobili stanove ili pomoć od države kako bi riješili stambeno pitanje u prethodnom periodu, nalazi se, kako kaže premijer, više od 500 osoba. Među njima su brojne sudije i tužioci, poslanici, ambasadori, zaposleni u ministarstvima, ljekari. U aktualnoj vladi sumnjaju da je time državni budžet oštećen više od 1.800.000 eura. Imate jednu odluku koja kaže može do 15.000 eura da se dodijeli u cilju poboljšanja stambenih uslova. Sigurno ima jedno 40, ako ne i više ljudi koji su dobijali 40.000, 30.000 bez ikakvog obrazloženja. Vama je poznato da Damir Šehović dobio 89 metara kvadratnih za 22.000 eura. Jevto Eraković, isto jedan poslanik, je dobio 90 metara kvadratnih za 13.000 eura. Damir Šehović je bio član komisije. On je, znači, odlučivao sam o sebi. Istina, u zapisniku stoji da se on izuzeo iz tog glasanja. Međutim, jednostavno, komisija je odlučivala o njemu. Spisak onih koji su dobili stanove ili pomoć od države, vlada je, kažu, kompletirala nakon što su skinuli oznaku tajno sa tih dokumenata. Predsjednik tadašnje komisije Predrag Bošković je kod svakih tih dokumenata određivao stepen tajnosti internu, s tim što je u drugom stavu stojala naznaka da tajnost podataka nastupa, sad citiram, istekom vremena posle kojeg arhivska građa postaje dostupna za korišćenje. Ovaj propis ne može se primijeniti u konkretnom slučaju, jer podat stepen tajnosti interno ističe posle 2 godine, a oni su imali očigledno za cilj da se ovi podaci objave posle 30 godina. Abazović kaže i da nije sporan termin preskonferencije koja je zakazana samo 2 dana uoči lokalnih izbora i naglašava da građani i prije glasanja treba da znaju istinu. A bivši predsjednik stambene komisije Predrag Bošković Abazoviću je poručio da lažno optužuje prije izbora, te da on nikad nije tražio niti dobio stan od države. Odlučivao je, kaže Bošković, savjesno i zakonito i najavio krivičnu prijavu. Termin održavanja konferencije problematizuju i u Mansu. Sama današnja preskonferencija nije imala za cilj da dodatno osvijetli određene procese, već da prije svega imamo još jedan, politički PR gospodina premijera. Premijer je, kaže, čekao sve do sada da objavi spiskove jer je dio arhivske građe uništen. Tvrdi da je vlada Duška Markovića u septembru 2020. odlučila da se unište i svi tonski zapisi sa sjednica vlade od 2010. Nestala je, kaže, dokumentacija čuvana u 60 registratora. Možda u tim registratorima nije bilo ništa značajno. Mi to ne možemo u ovom trenutku da znamo. Ali je vrlo indikativno da nešto nestaje i vrlo indikativno da se uništavaju tonski zapisnici. Iz Mansa tvrde da je prezentovane podatke tužilaštvo moglo da ispita u protekle 2 godine da je vlada bila ažurnija. Mislim da nije dovoljan napor uložen od strane vlade, ne samo kada je u pitanju afera stana, nego kad su u pitanju mnogi drugi afere gdje je dokumentacija bila u samoj vladi. Kako god, sada je sve u rukama SDT-a. Čuli smo svi za slučaj Vesne Medenice, čuli smo za još par slučaja gdje ljudi koji su bili solidnog imovnog stanja su dobijali kredite koji su bili mnogo veći u odnosu na ono što su bili zakonski limiti i te kredite i stanove su dobijali po nekoliko puta. Što bi za tužilaštvo bio vrlo, vrlo jednostavan posao. Poseban posao će biti i kako utvrditi na koji način je potrošen novac koji su osobe sa spiska dobile od države.